Aleksandar Đurđević, predsjednik Skupštine grada, ovom prilikom istakao je da imaju stabilnu skupštinsku većinu te da se većina odluka donosi bez problema. Đurđević je ujedno najavio i 40. sjednicu Skupštine grada, gde će glavne tačke dnevnog reda biti smanjenje cijene vode i usvajanje nacrta budžeta. Cijena vode biće smanjena za 10%. Za nas je ključna stvar prilikom ulaska u vlast bila da ponudimo kompetentne kadrove. Dakle, ljude koji imaju obrazovanje, koji imaju neke rezultate, koji su upravljali složenim procesima i koji mogu odgovoriti zadatku u gradskoj upravi. Po pitanju smanjenja cijene vode, mi smo i dok smo bili opozicija isticali da smatramo da je cijena vode u gradu Bijeljina preskupa. Sada smo i dobili priliku da i konkretno utičemo na to i mi smo skupštinskim odlukama koje smo donosili u prethodnom periodu i skupštinskom odlukom koju tek treba da donesemo u ponedeljak napravili uslove da možemo u ovom trenutku smanjiti cijenu vode. U ovom trenutku odluka je u konsultaciji sa stručnim licima, sa ljudima koji su eksperti bila da se ta cijena trenutno smanji za 10%. Željko Grebić, načelnik odjeljenja za privredu, kaže da je proteklih 60 dana sagledao situaciju u kojoj se nalazi odjeljenje, te ističe da je stanje solidno. Njegovo djelovanje kao načelnika ići će u dva smjera, da se privrednicima obezbedi bolja pomoć i da se izbore za daleko veći budžet koji je već zatražen. Grebić je najavio da će pokušati da napravi ekvivalent agrarnom fondu za pomoć razvoju privredi koji će funkcionisati na principu pozajmljivanja sredstava. Vezano za korake koje smo već preduzeli, to je potpisivanje ugovora sa Zavodom za zapošljavanje i uskoro će biti raspisan javni poziv, privodi se kraju za pomoć prilikom prvog zapošljavanja, isključivo zanatskih djelatnosti. Tu će sufinansiranje biti 20.000 maraka od Zavoda za zapošljavanje i 20.000 maraka od gradske uprave. Član gradskog odbora SNSD-a Bijeljina Stevan Trivković, koji je i načelnik odjeljenja za poljoprivredu, rekao je da je to odjeljenje već uradilo izmjenu odluka o podsticajima što se tiče afirmacije domaće poljoprivredne proizvodnje, te sredstva od 60.000 maraka koje je Skupština grada dodijelila, odjeljenje je već počelo da realizuje i zaprima zahtjeve. On je naveo da je za sektor poljoprivrede ključan nacrt budžeta koji će se naći na sjednici Skupštine, te da se kroz taj dokument pokušavaju obezbijediti sredstva koja će u sljedećoj godini biti za razvoj i unapređivanje poljoprivredne proizvodnje. Ono što je ključno za naš sektor je ovaj sad dokument koji se nalazi na Skupštini grada Bijeljina, je nacrt budžeta i pokušavamo da kroz taj dokument obezbijedimo sredstva koja će biti na raspolaganju sljedeće godine u cilju unapređenja poljoprivredne proizvodnje. Član političkog savjeta SNSD-a Marko Mihajlović rekao je da su se prekompozicijom vlasti u lokalnom parlamentu u Bijeljini stvorili uslovi da kadrovi SNSD-a učestvuju u donošenju i kreiranju važnih odluka, što je već dalo dobre rezultate jer su mnogi započeti projekti završeni, a neki su u fazi realizacije. Mihajlović je također izrazio zadovoljstvo što su višegodišnje neslaganja političkih partija prevazišla, te što se dijeli mišljenje da su interesi građana Semberije najvažniji iznad svih političkih interesa.